Sve je počelo rođenjem sina Njegoša koji je juče napunio godinu dana. 28-godišnji Nedeljko Škorić zaposlen u Brčanskoj bolnici latio se pirografa i na mekom drvetu bez godova, najčešće lipi ili topoli, potražio zadovoljstvo i duhovni mir izradom ikona, portreta i drugih motiva. Od uvijek sam volio da crtam, da slikam, moglo bi se reći, ovaj, ali pirografija je došla slučajno. Prvo sam krenuo sa nekim improvizovanim pirografom, pa posle sam došao do pravog pirografa. Pirograf je inače sličan lemilici, znači koji koriste najčešće RTV mehančari. Kontrolisano pali drvo, znači može da pali drvo od svjetlo sive do, do, do tamno smeđe. I šta su motivi? Pa motivi su najčešće pravoslavne ikone, dok ima i raznih motiva, zavisi od poručbe ili čisto zavisi kakav je dan. Sin se rodio prije godinu dana i on je očito motiv. Pa da, jedan, jedan od, od, od neposrednih povuda je bilo rođenje djeteta u toku tih takozvanih babina. bio sam na odmoru i tad sam i počeo raditi preografiju. Pirografija je najstariji slikarski zanata. Radi se o kontrolisanom paljenju drveta. Konačan produkt, zaštićen bezbojnim lakom, postojan je i trajan. Iako iz hobija, nedeljko predano radi, a zaliha gotovo i nema. Najčešće su moji motivi, moji radovi završavali u rukama prijatelja i rodmine. Nešto od tih radova je prodato, nešto je otišlo čak i za Ameriku, za Švajcarsku, Austriju, ali većinom završavaju u rukama prijatelja i porodice. To u svakom slučaju nije zanimanje od koga se živi, već hobi. Ne, ne, nije zanimanje, to je hobi, to je samo usputno, onako nešto iz ljubavi. Sve počinje od komada suve daske. Oblovanje, šmirglanje, crtanje, upornost kroz višednevni rad i gotov lik iznad koga je, kaže mladi majstor, kulminacija zadovoljstva. Pirografija bi mogla reći da je, da je umjetnost u sjenčenju. Da bi neki lik uradili i, i da bi izgledao onako kako izgleda u originalu, Znači, najviše je se senčenje. I kad završite, to je trajno? Da, trajno je. Znači, nakon završetka, e, portret ili ikona, ili nebitno koji motiv, se lakira. E, najčešće se lakira, znači, e, lakovima na vodenoj bazi i to je trajno. Čuli smo da ima i nekih suvenira za koje su zainteresovani građani. Pa da, nešto je rađeno, e, nekih sitnica, nekih suvenira za za pojedine fotoradnje u gradu. Znači, najčešće sto motivi grada, neki privezci sa imenima i tako. Evo, za kraj, može li to postati neko dodatno zanimanje? Pa nikad se ne zna. Ovako je za sad, za sad je hobi, ali nikad se ne zna u budućnosti. Srećan Božić. Hvala također. Hristo se rodi. Pa istinu se rodi.